Sarajevskoj politici trn u oku su i Gornji horizonti. Drugu fazu izgradnje hidrosistema Trebišnjica Bakir Izetbegović u ime stranke koju vodi nazvao je fatalnom za Hercegovinu, iako projekat nije ni blizu realizacije. Nije se ni osvrnuo na ono što je struka rekla još prije više od 50 godina o prevođenju plavnih voda koje se nepovratno gube sa područja Gacka, Nevesinja i Dabarskog polja u sliv rijeke Trebišnjice. Na osnovu istraživanja rezultata do kojih su došli stručnjaci još iz bivše države, Gornji horizonti kao višenamjenski projekat dobio je zeleno svjetlo od nadležnih institucija. Izgradnju su zaustavila ratna dešavanja, a kasnije od 2011. politika i lobiji 5 godina zbog tužbe za ekološku dozvolu i proces nabavki. Indikativno je da kad god bi projekat krenuo naprijed uz podršku udruženja, Izetbegović lično i njegov SDA bi digli glas, navodno zbog ekologije. Zašto su one držane na sudu 5 godina? Zašto se to nije moglo riješiti za 5 mjeseci? Ali kad ste vi 5 godina na sudu, kad ste u neizvjesnosti, kakve odluke možete donositi na ovakvom jednom projektu? Pa neće niko da strada da donose odluku da potpisuje ugovore, a vi na sudu. I sud vam sutra to obustavi i evo vam krivične prijave. Sva stručna saznanja, rješenja i činjenice, pa i potrebno opšte znanje za Izetbegovića ne važe. Sa hrvatskim premijerom Andrejom Plenkovićem u ime stranke navodno je dogovorio strategiju da projekat zaustave. Saglasili u vezi sa korištenjem voda za hidroelektranu Dabar, odnosno Gornje horizonte, gdje se preusmjerava nevjerovatnih 5 ili 6 milijardi kubnih metara vode godišnje iz sliva Neretve ka Trebišnjici, to bi ubilo u stvari pustinju napravilo od tog dijela Hercegovine. To nema nikakvog uporišta ni u struci, ni u nauci, ni u podacima koje mi imamo, niti u rezultatima istražnih radova, niti u rezultatima brojnih modela koji su rađene, hidroloških, hidrogeoloških. Ja ne znam otkud je to, jer u određenim momentima pominje se ne da će, nego da je već uticaj. To se počinulo da pominje onda kad su Gornji horizonti bili samo na papiru. Putoprivrednom saglasnošću koja je izdata 1986. je dozvoljeno je prevođenje samo poplavnih voda, tako je definisano da u okviru izgradnje hidroelektrane Dabar može da se prevede svega 12,6 metara kubnih vode, prosječna količina vode koja se smije prevesti. Tako da ni u kom slučaju ona neće utjecati na male vode, bune, bunice ili bregave. Preduzeće hidroelektrane na Trebišnjici, koji je osnivač hidroelektrane Dabar, u dosadašnju izgradnju uložilo je 143 miliona maraka. Od Izetbegovića poručuju ništa ih ne iznenađuje. Kada je u pitanju i Bakir Izetbegović i Fadil Novalić, Ja njihove izjave ne mogu tumačiti zasnovane na bilo čemu nego na zlobi prema svim projektima koje se rade u Republici Srpskoj. A zato vam je primjer i Bug Bijela, obustava projekta praktično zbog neke sujete. Sve dozvole i saglasnosti koje su bile neophodne za realizaciju projekta hidroelektrane Dabar urađena u skladu sa propisima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. U tom smislu ne postoji ni jedan jedini razlog za bilo kakvu zabrinutost iz koje bi mogao da nastane opravdan razlog za sumnju da li ovaj projekat neko može zaustaviti. Potpisivanjem ugovora sa kineskom Exim bankom planirano je da hidroelektrana Dabar, prva hidroelektrana iz sistema Gornji horizonti, bude završena najkasnije za 5 godina. Predstoji dovršetak dovodnog tunela, prevodnih kanala, izgradnje elektrane i drugih objekata i eksproprijacija zemljišta.